Ovdje kaže da trebamo da pretvorimo u decimalan broj ova tri razlomka. To znači mi ćemo ovdje kao rezultat dobiti najvjerovatnije periodičan decimalan broj, ali nećemo u svim zadacima. Ja sam ovdje poredao zadatke od najlakših prema najtežim. I idemo po redu, znači da vidimo u A zadatku šta ćemo da dobijemo, odnosno B i C zadatku kao težim. S tim da sam ovdje u C zadatku ostavio jedno dodatno pitanje. Znači, kada dobijemo rezultat, trebamo odrediti koja cifra je 17. decimala. Ajmo da uradimo A zadatak. Kako pretvaramo razlomak u decimalan broj? Tako da, u stvari, napišemo razlomak kao dijeljenje. To znači, ovdje bi bilo 27 kroz 20, dijeljenje 27 podijeljeno sa 20. Podijelimo. 27 podijeljeno sa 20 ide jednom, 1 puta 20 je 20, kada oduzmem to je sedmica. I sada neće ova sedmica biti ostatak, već spuštam nulu koja se ne vidi, ali možemo je spustiti ako u rezultat upišemo zarez. Dalje možemo da dijelimo, 70 sa 20 ide 3 puta, 3 puta 20 je 60. I ovdje kada oduzmemo bit će 10 i sada opet mogu da spuštam 0, kažem iz razloga što smo napisali zarez u rezultatu, da nismo, ne bi smjeli. 100 podijeljeno sa 20 je 5 i 5 puta 20 je 100. Nema više ostatka, tako da ovaj broj koji smo dobili je konačan, odnosno običan decimalan broj. Znači ovdje nismo u A dobili periodičan decimalan broj, da vidimo šta ćemo u B. 5 kroz 12 je 5 podijeljeno sa 12. 5 podijeljeno sa 12, 0 puta ide, 0 puta 12 je 0. I opet spuštam ovu nepostojeću nulu pod uslovom da pišem zarez u rezultatu. 50 podijeljeno sa 12 ide 4 puta, 4 puta 12 je 48. Pa je 2 ostatka, opet spuštam 0, 20 podijeljeno sa 12 ide jednom, 1 puta 12 je 12, ostatak 8, opet 0, 80 podijeljeno sa 12 bi išlo 6 puta, 6 puta 12 će biti 72 i opet dobijemo 8, 80, znači kad spustim tu 0, podijeljeno sa 12, opet će ići 6 puta i tako dalje, znači ova šestica bi se očigledno ponavljala. E sada ovdje, pošto dobijemo beskonačno decimala, ovdje imamo periodičan decimalan broj i trebamo odrediti, odnosno zapisati ga kao periodičan broj. Prvo moramo odrediti period. Period bi bio ona grupa cifara, odnosno decimala, koje se ponavljaju. Ovdje se samo jedna decimala ponavlja, to je šestica. Evo ja ću zaokružiti tu grupu, tako da ovo ostalo, to znači 0,41, prepišem, a iznad te grupe, znači iznad ove šestice, neću je pisati jel, više puta, već samo stavljam tačku. Ova tačka znači u stvari da je ovaj broj periodičan, to znači ono što ima tačku ponavlja se, znači ova šestica bi išla još beskonačno puta. I ajde da vidimo C zadatak, koji je ovdje i možda najteži. Znači, dijeljenje bi bilo 4 podijeljeno sa 27, pa očigodno ide 0 puta, 0 puta 27 je 0, 4 ostatka i opet spustim ovu nepostojeću 0, upišem zarez u rezultat. 40 podijeljeno sa 27 ide jednom, 1 puta 27 je 27, kada oduzmem bit će 13, pa spustim 0. Ovdje koliko puta ide, vidim ako bi stavio 5 puta, 5 puta 27 bi bilo 135, što je previše, znači iće 4 puta. 4 puta 7 je 28, 8 a 2 i 4 puta 2 je 8 i 2 je 10. Kada oduzmem, to će biti 22, spuštam opet nulu. 220 kada podijelim sa 27 vidimo da bi išlo 8 puta, što možemo i pismeno da provjerimo. 8 puta 7 56,
6, a 5, i 8 puta 2, 16, i 5, 21, oduzmem, bit će 4, opet spustim 0, 40 podijeljeno sa 27, to sam imao već ovdje gore, iće jednom, i opet bi se sada, znači, nastavljalo, znači 1 puta 27 je 27, kad oduzmem bit će ovih 13, spuštam 0, znači da, naredne cifre bi bilo 1, 4, 8, pa opet 1, 4, 8 i tako dalje. To znači da ovdje u ovom periodičnom decimalnom broju ponavlja se ova grupa koju sam zaokružio, ova tročlana grupa, 1, 4, 8, i kako to pišem, 0 zarez, to prepišem, 1, 4, 8, znači napišem tu grupu, i sada stavim tačke iznad početka grupe, to znači jedinice, i iznad kraja grupe, to znači osmice. Negdje, znači u nekim zbirkama, odnosno u nekim knjigama, stavljaju se tačke iznad svih članova grupe, ali najčešće iznad prvog, znači početka, prve cifre i posljednje cifre, znači to je najčešća neka varijanta. A kaže, može jedno i drugo. Ja vam sada odgovorim na ovo pitanje. Koja cifra je 17. decimala? Prve tri decimale su 1, 4, 8. E sada, sljedeće tri decimale bi opet bilo 1, 4, 8. To znači imamo 3, pa još 3 to je 6, pa još 3 to je 12, i još 3 decimale, to bi bilo 15. E sada, znači ja sam nekoliko grupa promijenio, znači konkretno ovdje 5 grupa po 3 decimale i 15. decimala bi bila kraj te pete grupe, to znači osmica. Šta bi bila 17. decimala? To bi značilo da ja ulazim u 6. grupu, znači 6. period, i koja bi po redu bila? Pa ova druga. Jer je 15. decimala kraj grupe, a odnosno perioda, a 17. još dvije cifre nam fale, to znači to bi bila ova četvorka, znači u pitanju je cifra 4. Znači ovo bi bio odgovor. Kako mogu da pismeno, odnosno računski odredim ovo, znači može ovako logički kako sam odredio, ali može i računski. Ako vidim da grupa ima 3 cifre, ja podijelim, znači treba mi 17 decimala, podijelim 17 podijeljeno sa brojem cifara u grupi, to znači 3. 17 podijeljeno sa 3 išlo bi 5 puta, 5 put 3 je 15, i ovdje vidim da će biti 2 ostatka. Upravo ova dvojka u ostatku znači da je naš odgovor da je ta cifra druga u grupi. Prva u grupi je jedinica, druga u grupi je četvorka, evo nam odgovora, i treća u grupi je osmica. Eto, možemo na dva načina da odgovorimo na ovo pitanje.